Pomoćnik ministra za rad i socijalnu politiku Vladimir Pešić posetio je izdvojeno odjeljenje osnovne škole Ljubomira Ćimović na Ubu. Tom prilikom predstavnici opštine Ub istakli su da je na opremanju i otvaranju ovog objekta intenzivno radila lokalna samouprava kroz saradnju sa donatorima, ali i sa Republičkim ministarstvom i drugim nadležnim institucijama. Mi smo napravili taj neki prvi korak i mislim da je ovo ovako je možda jedan i reprezentativan objekat, jedna škola, odnosno dnevni boravak za decu koji imaju ovakve potrebe. Ono što bi svakako istakao i što je najbitnije, to je da deca imaju ovo i ono je zbog njih i rađeno, i tako da oni imaju sad uslove u kojima mogu sigurno da rade mnogo bolje i mnogo uspešnije i da im sigurno bude prijatnije nego što su bili do sada. Pešić je istakao saradnju opštine UB i lokalnih udruženja kao primer dobre i produktivne delatnosti na rešavanju ovakvih problema. Ono što mogu da istaknem da je naše ministarstvo posebno angažovano kad su u pitanju osobe sa invaliditetom i posebno kad su u pitanju servisi. Želim da istaknem da jedan sektor u okviru našeg ministarstva je zadužen posebno za saradnju sa udruženjima građana i sa invalidskim udruženjima i svim onima koji sprovode programe u cilju zaštite osoba sa invaliditetom. Čak mogu da istaknem da sada kada je licenciranje za usluge socijalne zaštite krenulo, najveći broj licenciranih usluga su upravo pripremala naša udruženja. Tako da je ovo jedan odličan primer u UBU, da se eto, udruženje i lokalna samouprava zajedno sa donatorima spojili na jednom zadatku i napravili su ovaj predivan dnevni boravak u kome su deca angažovana, rade, roditelji su zadovoljni, a mi ćemo kao ministarstvo biti tu da pružimo podršku. Mi imamo razne nivoje konkursa u okviru našeg ministarstva. Naravno, mi ćemo kolege iz UBA obavestiti kada je, šta je. Znači, to su sve konkursi koji su namenjeni udruženjima građana. Tako da to pozivamo i udruženje koje sprovodi ovu uslugu dnevnog boravka ovde u UBU da se obrati nama, a mi ćemo u skladu sa mogućnostima sigurno pomoći. Uspešnost ovakvih projekata zavisi upravo od onih koji rade sa osobama sa smetnjama u razvoju. Posebno podržavamo servise u lokalnoj zajednici za osobe s invaliditetom, dakle i za decu smetnje u razvoju. Posebno podržavamo te vrste programa. Bilo su to programi koji već postoje i potrebna je jedna vrsta održivosti da se obezbedi određena finansijska sredstva da to funkcioniše ili da su u pitanju nove usluge. Znači, svakako su to sve ono što mi podržavamo i ono što je i do sada primećeno u Srbiji da udruženje građana se posebno angažovana na ovom planu i da se veliki broj usluga razvija vrlo uspešno u lokalnim samoupravama zahvaljujući ovim udruženjima i mi to rado podržavamo. I ovoga puta je naglašeno da je ovo jedna od retkih ustanova ovog tipa koja je opremljena po najsavremenijim standardima.